Po peti put Teslić će ugostiti amaterska pozorišta iz zemlje i regiona. Ove godine na festivalu, koji će kao i do sada biti revijalnog karaktera, učestvuje 7 pozorišta iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske. Sa predstavom Crvenkapa festival će otvoriti teatar Scena iz Siska. Mislim da je bitno samo napomenuti da to nije predstava za djecu, nego je predstava za odrasle, tako da ne bude neke zabune. A od ostalih koji učestvuju 8. dakle sljedeća subota posle otvaranja, smo mi sa našom predstavom Čaj u pet lokalno naše pozorište Branislav Nušić, a onda nam 15. dolazi pozorište Boljevci kraj Beograda sa predstavom Kovači. 22. će biti jedan zaista fantastičan događaj. Pozorište iz Kule, Sivac Kula, dolazi sa predstavom Voz, u kojoj učestvuje 25 učesnika, što glumaca, što muzičara. Sa 2 predstave nastupit će amatersko pozorište iz Šida, a planirano je da predstavom Francusko-Pruski rat festival zatvori pozorište Pačetin iz Vukovara. Ove godine, dakle, gostuje nam 7 pozorišta. Mogu da kažem da, kad je kvalitet u pitanju, sasvim sigurno da je ove godine kvalitet izvanredan, možda do sada najbolji kvalitet, najbolji izbor predstava i najbolji izbor pozorišta koje učestvuju. Festival tradicionalno organizuje Tesličko amatersko dramsko pozorište Branislav Nušić pod pokroviteljstvom načelnika ove opštine. Predstave će se igrati u prostorijama gradskog bioskopa svake subote od 1. oktobra do 12. novembra sa početkom u 20 časova.